U nastavku konstituirajuće sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona izabrano je rukovodstvo kao i izaslanici u Dom naroda Parlamenta Federacije. Vlada kantona neće biti formirana u ovoj godini. Izborom Bajazeta Jašarevića iz SDA za predsjednika, Zlatka Šimića i Slađana Ilića za zamjenike, konstituirano je rukovodstvo Skupštine Tuzlanskog kantona. Završen je izbor delegata iz reda Hrvata i Srba, ali ne i Bošnjaka u Dom naroda Parlamenta Federacije. Dobili su dvije liste po 8 glasova i one sigurno imaju prolaz, dok su dvije liste dobile po 7 i taj treći će vjerojatno žrijebanjem biti određen u okviru procedure pri Centralnoj izbornoj komisiji. Sada slijedi dogovaranje o kandidatima za vladu, a mandatar bi trebao biti Sead Čaušević iz SDP-a. SDP ne želi ministre iz dva prethodna mandata.